Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. U centru Stare Pazove kod vatrogasnog doma danas se desila saobraćajna nezgoda u kojoj su učestvovala dva vozila Fiat Bravo staropazovačkih registarskih tablica i Opel Astra inđijske registracije. Do udesa je došlo usled nepoštovanja prvenstva prolaza vozilu koje se kretalo na putu sa prvenstvom prolaza. U nezgodi nije bilo povređenih i pričinjena je manja materijalna šteta na oba vozila. Na lice mesta izašli su pripadnici policijske stanice Stara Pazova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić rekao je da Beograd posle odluke UNESCO da ne primi Kosovo u tu organizaciju sa mnogo više optimizma može da ide u Brisel na pregovore sa Prištinom pod okriljem Evropske unije. Nikolić je rekao i da misli da su se naše komšije obrukale jer nijedna zemlja bivše Jugoslavije kao ni države iz neposrednog okruženja nisu bile na našoj strani, iako je Srbija u prethodnom periodu pokazala i dokazala svima u svetu da je postala prijatelj zemalja bivše Jugoslavije. Srbija je protekle godine načinila krupne korake u približavanju Evropskoj uniji, suština je izveštaje Evropske komisije o napretku Srbije. Komesar za susedsku politiku i proširenje Johannes Hahn ocenjuje da su se stekli uslovi za otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja. Komesar Hahn se posebno osvrnuo na činjenicu da su u Srbiji u toku ambiciozne reforme i izrazio očekivanje da će se reforme u oblasti pravosuđa, borbe protiv organizovanog kriminala, kao i ekonomske reforme nastaviti. Na državni praznik 11. novembra u okviru Doma zdravlja Stara Pazova biće organizovana dežurstva lekara opšte prakse i to u Staroj Pazovi od 9 do 15 časova, u Novoj Pazovi također od 9 do 15 časova i u Starim Banovcima od 9 do 13 časova. Služba pedijatrije će dežurati samo u Staroj Pazovi u vremenu od 9 do 15 časova, dok će služba hitne pomoći biti na raspolaganju 24 sata. Apoteke će pratiti rad domova zdravlja. Autobuski prevoznik Lasta sutra saobraća po nedeljnom redu vožnje. Velike trgovine rade uobičajeno, a pošta i banke sutra neće raditi. Sutra zbog praznika Dana primirja u Prvom svjetskom ratu neće biti nastave u školama Staropazovačke opštine, potvrdio je u izjavi za Radio Televiziju Stara Pazova Milan Predojević, direktor osnovne škole Boško Pakojević Pinki, predsjednik aktiva direktora škola i predškolskih ustanova u opštini Stara Pazova. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu obeležava se u znak sećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u Francuskoj u specijalnom vagonu maršala Ferdinanda Foša potpisano primirje u Prvom svjetskom ratu. U okviru 46. smotre Slovačkog amaterskog pozorišta Pozorišne lovorike u Staroj Pazovi je sinoć nastupilo Slovačko pozorište VHV iz Bačkog Petrovca. Petrovčani su postavili na scenu komad Katarine Mišik-Hicinger na glavačke, koji je u nedelju pobedio na festivalu Zuzane Kardeli su Kisaču. Večeras je na programu Pozorišnih lovorika predstava naša Vladimira Hurbana Vladimirova u izvođenju amatera iz Novog Sada. Sinoć u galeriji Centra za kulturu otvorena izložba crteža akademske slikarke Tamare Žderić. Mlada umetnica iz Beograda, koristići tuš i pero, udahnila je život stvarima i predmetima koji nas okružuju. 24 rada nastala su pre dve godine i ovo je sedma samostalna izložba ove umetnice, ali prva u Staroj Pazovi. Izložbu je otvorio Marijan Karavla, a posetioci mogu da pogledaju izložene crteže do 2. decembra. U nastavku vesti govorimo o sportu. Odbojkašice Jedinstva sutra će u Staroj Pazovi igrati prvu utakmicu 2. kola Kupa izazivača, a protivnik će im biti ekipa Fatum Njiređ Hazi iz Mađarske. Utakmica će se igrati u Hali Park i počeće u 19 časova. Revanš je 25. novembra u Mađarskoj. Vreme sutra umereno oblačno i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće je slab do umeren zapadni i severozapadni vetar. Maksimalna temperatura vazduha 22 stepena. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.